svjedočili o jednom od najobuhvatnijih i najvećih poduhvata. Ja kao rođeni, kao stanovnik Bijeljine želim da se još jednom svima njima zahvalim i da kažem da je ovo zaista jedan važan projekat. Poredeći ga sa nekim bitnim stvarima u privredi, možemo da kažemo da danas otvaramo jednu veliku fabriku sa ogromnim brojem radnih mjesta, gdje će na direktan i indirektan način građani Bijeljine i Semberije itekako moći da osjete jednu dobrobit ovog projekta. Mogu da to kažem da će to se odvijati 3 godine, 100 miliona otprilike negdje na godišnjem nivou, to su značajna sredstva i Bijeljina danas otvara jednu novu svoju perspektivu u budućnosti, u istoriji, podićemo konkurentsku prednost naše privrede, omogućiti uslove za bržu i sigurniju komunikaciju sa Srbijom, ali i sa Evropskom unijom i nadam se dok završim ovaj projekat da će ljudi koji se bave politikom na najodgovornijim pozicijama uspjeti da dogovore put otvorenog Balkana i da će i granice biti pojednostavljene i sami granični prijelazi, a ovdje će biti integrisani granični prijelaz i da će to jednostavno mnogo doprinijeti razvoju našeg kraja i po pitanju privrede i poljoprivrede. Hvala. Okay. Sve skupa da vas pozdravim. Evo, mi smo ovdje danas upravo na trasi i početak pripremnih radova. Ovo je rezultat prije svega trilateralnog sporazuma između Bosne i Hercegovine, Srbije i Turske. Gospodin Dodik je prošle godine potpisan je sporazum sa Turskom oko izgradnje autoputa Beograd-Sarajevo-Beograd. Mi smo ovdje sad na dijelu dionice od Bijeljine do Rače i to je ujedno dionica koja je dio ujedno i autoputa od Rače prema Banja Luci, što je u interesu Republike Srpske, ali sa druge strane moramo posmatrati i drugi dio koji od Brčko distrikta ide prema Federaciji, odnosno do Žepča. Ono što je bitno za Republiku Srpsku, Semberiju i na kraju i za Bosnu i Hercegovinu, mi se ovim dijelom autoputa, koji je prvi u izgradnji što se tiče sporazuma od Bijeljine do Rače, praktično povezujemo sa Republikom Srbijom. Izgradnja mosta očekujemo da će vrlo brzo biti završena. Radovi sa strane Srbije, povezivanje autoputa od Rače do Kuzmina su u toku, tako da ćemo u narednom periodu za sve građane, prije svega Semberija, ali i Srbije, imati integrisani granični prijelaz strane Srbije i bit će pojednostavljeno ubrzan promet roba i usluga i putnika, naravno, pri čemu zaista nećemo imati ovolike gužve, a svjedoci smo i ono što je vrlo bitno za Semberiju, da nemamo gužve, da ljudi mogu svoju robu ili svojim odlaskom preći u Srbiju i obrnuto. Interes prije svega za Semberiju, za Republiku Srpsku, Bosnu i Hercegovinu, ali i Srbiju. Ovim putem želim se zahvaliti gospodinu Vučiću, koji je negdje oko 100 miliona eura donirao, odnosno finansira dio ovog autoputa do Bijeljine i to je sigurno jedna značajna pomoć za Republiku Srpsku za realizaciju ovog projekta. Ovo je moj zaljubljeno u Sarajevo. Ono, nema ništa s ovim. Ovo smo mi ovdje proveli, gospodine ministre, vlastitim sredstvima vlade Republike Srpske u saradnju sa vladom Srbije, odnosno predsjednikom Vučićem, da imamo dogovor o tome, da će se realizovati. Mi ćemo negdje naredni mjesec, 2 dana ovdje doći da zvanično otvorimo radove, zavisi od toga kad predsjednik Vučić bude to mogao. Dakle, radi se o sredstvima koji ne dotiču pitanja vezana za finansiranje na ruskom projekta, jesmo na toj vrsti trase, mada je danas Republika Srpska i mene primarna saobraćajnica Banja Luka, dakle Bijeljina, Banja Luka, Bijeljina, naravno Beograd. Drago mi je što u Srbiji vidimo napredak, mi smo sada svojim kapacitetima krenuli ovo. Kao što ste mogli da čujete prije nekoliko dana, data je dozvola za pripremne radove. Vjerujemo da će u narednih mjesec dana moći da se zvanično otvore ovdje radovi. Tako da sredstva su isključivo vlade Republike Srpske i ono što će vlada Srbije dati za ovo, trebali su već da počnu finansirati sa prvih 10 miliona eura već ovo ili idućoj sedmici koji će pribaciti ovdje nama. Tako da je ovo vlastiti projekat vlade, odnosno Republike Srpske i Srbije, isključivo. Dakle, nalazimo se jeste na trasi koja se i tako zove radno. A vjerujem da ćemo brzo doći, ministre, do potpisa dogovora sa turskim partnerom da dalje nastavimo od Bijeljine prema Brčkom, da ćemo uspjeti da riješimo problem
da ćemo uspjeti da riješimo problem prolaska i trase kroz Brčko distrikt koja je ključna za integralni putni pravac. Koliko znam, već u narednih sedmicu dvije počet ćemo radove na izgradnji dionice autoputa od Vukosavlja do Brčkoga, tako? A negdje oko 20. počinjemo i radove na izgradnji autoputa zvanično Banja Luka, Prijedor, odnosno Prijedor Banja Luka. To su sve stvari koje smo godinama pripremali, radili na tome, to je veoma složeno, zahtjevno. A Republika Srpska ima za cilj da izgradi, dakle prije svega da poveže Bijeljinu i Banja Luku autoputu dalje prema Beogradu. Tu naša ambicija ne stoji, mi želimo da kroz ovaj integralni pravac, kako smo to odredili, počnemo što prije radove na relaciji Višegrad, istočno Sarajevo, a kasnije naravno da probamo da uradimo od Bijeljine prema Zvorniku brzu cestu i dalje da vidimo na koji način ćemo povezati sa Hercegovinom. Sigurno ćemo od Višegrada ići preko Rudoga i dole spustiti na Foču pa dalje prema Gackom, Đileći i Trebinju. Tu sada trasa se izučava i ona će biti sljedeća naša velika mega komunikacijski projekt. Dakle, ovdje smo danas da svjedočimo tome. Danas, odnosno ovi radovi su već počeli prije nekoliko dana. Ovdje u blizini će biti taj ozbiljan infrastrukturni projekat, to je petlja. Ona će sigurno značiti mnogo za uključivanje Bijeljine, ne samo sa stanovišta putnih komunikacija, nego i mogućnost da izgradi se nova industrijska zona i mnogo čega drugoga. Što već vidimo na postojećoj trasi autoputa, Republika Srpska će u narednih 10 dana otvoriti trasu od 6 km autoputa obilaznice oko Doboja koja je na koridoru 5C, koja je završena i treba ovih dana da obavimo ceremoniju puštanja. Što govori o tome da Republika Srpska dinamična gradi infrastrukturu, kad tu dodate i mnoge druge projekte koje radimo. Otpočet ćemo krajem mjeseca izgradnju bolnice u Trebinju, kao što smo već najavili krajem augusta. Radimo na ovim energetskim projektima vezano za Bug Bijelu, Tunas, ovo Sarajevo, panično i propo koje nas tamo zaustavlja na glupostima koje apsolutno ne bi trebalo da budu takve. Ali očigledno da oni su tamo samo zato da nas priječe da nešto radimo, a ne da nas postiču. Tako i sa aerodromom u Trebinju, gdje se uplela naravno nehtijenje muslimana u Sarajevo i tu smo blokirani od tog projekta. U svakom slučaju Republika Srpska ima značajne infrastrukturne projekte. Ulažemo ozbiljan novac u razvoj Republike Srpske. Republika Srpska danas dobro stoji. Republika Srpska je danas stabilna institucija. Imamo naravno problem sa ekonomijom kao što to vidimo na globalnom nivou, ali ti problemi se upravo rješavaju na ovaj način, da otvorite velike radove koji će generisati i okupiti oko sebe ne samo velike kompanije nego i lokalne izvođače i davaoci usluga koji mogu da se uključe u ovakve posle. Zahvalan sam svima koji su ovom poslu učestvovali i pripremom ovog posla. 98% problema imovinsko-pravni ovdje je rješeno, ostalo je samo još jedno imanje, jedna kuća, je li tako? Ali to dok dođemo do te destinacije i to će biti riješeno. Vlada Republike Srpske sve učinila da ovaj projekat funkcioniše. Raspisan je tender na nivou naše javno preduzeće Autoputevi. Na njemu je pobijedilo Integral Engineering i on kreće. To je naš pouzdan izvođač, siguran izvođač. To je kompanija kada dođe u poziciju da nešto uradi, ona to uradi najbolje. Svjedoci smo i najbolje to otići sada pogledati kako samo već koliko 7-8 ili toliko godina od izgradnje trase puta od Banja Luke, odnosno Laktaša do Doboja, autoput izgleda kao do juče urađen. To je izvela kompanija upravo koja ovdje radi. Ona radi na poslovima u Srbiji, radi na poslovima, molim? Da, most u Gradišci radi sada spajanje puta od Gradiške do Okučana, radi na mnogim destinacijama, ona je naša jedna od najboljih kompanija koja može da izdrži i pobjeđuje na međunarodnim tenderima koje provode evropske financijske institucije. Ovo je dobar dan za čitavu Republiku Srpsku, posebno za ovaj kraj. Ali ovo svjedoči o tome da smo sve napore koje smo ulagali, sve naše planove koje smo iskazivali ranije, evo dolaze do ovu fazu realizacije i koliko se ovdje predviđeno, 36 mjeseci, znači da ovih 20 km autoputa spojenih na most koji će biti gotov, vjerujemo i na trasu od mosta do Kuzmina i naravno ovdje sa izgrađenom petljom biti u funkciji za 2,5 do 3 godine. To je dobra vijest za sve nas. Hvala. Pa
još je samo još jedno pitanje nevezano za ovo. Znači, Centralna izborna komisija jučer je objavila kandidatske liste. Moramo se osvrnuti na to da imamo 31 kandidata za predsjednika Republike Srpske, čak 17 nezavisnih kandidata, da je opozicija. Ja sam iznenađen, otkud 31, ja sam mislim sam ima jedan. Šta možemo, ljudi se prijavljuju. Prijavljuju i sve. Velika je čast biti kandidat, naravno. Političke organizacije koje stoji za kandidate ili njihovo lično htjenje. I je dovoljan motiv. Mi ulazimo u kampanju sa ozbiljnim rezultatima iza sebe. A Republiku Srpsku držimo stabilno. U nestabilnom okruženju, još nestabilnijem globalnom okruženju. Ali Republika Srpska pokazuje vitalnost, sposobnost. I Republika Srpska ide svojim putem i ona će taj put uspješno proći u narednim godinama. Gospodine Dodik, možemo slobodno reći da je ovo danas istorijski dan za Bijeljinu, za Semiru, za Republiku Srpsku. Da li možemo, ili da nam kažete, da li to znači da, slobodno možemo tako reći, ovaj kamen temeljac predstavlja neraskidivu i buduću vezu sa našom državom Srbijom i Republikom Srpskom, odnosno na povezivanje Beograda autoputa? Nikada autoput nije samo komunikacija za saobraćaj, ona je daleko više. A u ovom slučaju autoput od Banja Luke preko Doboja, Modriče, Bijeljine i dalje prema Srbiji, Rači ima poseban značaj. Prvi put će se na ovaj komunikacijski način